Došlo je do ozbiljnih promjena. Sinoć je kao bombu odjeknula vest da će sedma sezona najpopularnijeg reality na ovim prostorima Zadruga ipak biti. Najavu Zadruge 7 objavili su Milica i Željko Mitrović, a nova sezona će nositi naziv Elita. Također je došlo i do promjene i kada je glavna nagrada u pitanju, pa će učesnici više neće da se bore samo za prvo mesto, iznos od 50.000 evra, već će od septembra ove godine nagradni fond biti znatno veći. Kako je najavljeno, prvo mesto otići će kući bogati za čak 100.000 evra, dok praznih ruku neće ostati ni drugo, treće, ni četvrto mesto. Za drugari koji se budu ukotirali do ovih pozicija osvojit će po 50.000 evra. Kada je Zadruga 7 u pitanju, ni tu nije kraj. Svi se pitaju ko će se ove sezone useliti u Belu kuću, a i na tom polju je došlo do ozbiljnih promjena. Naime, učešće u Zadruzi 7 neće imati pravo oni koji su u ranijim sezonama diskvalifikovani, što bi trebalo da znači da recimo Filip Car, Zvezdan Slavnić, Anđela Đuričić, Miljana i Marija Kulić i mnogi drugi neće imati priliku da se ponove pojave u Pinkovom realitiju. Već u prvim satima, nakon što su Mitrović objavili početak nove sezone, počeli su da im se javljaju stari učesnici. Na razne načine su pokušali da ih mole i sugerišu da ponovo uđu u Zadrugu. Pometnje već nastala priča izvor.